Evo, dok pogledali Efendija, ja ću samo reći da stigla od direktora za dijasporu Republike Kosova, Ekrem Sivnica, od njega ću pročitati telegramiče kam prej direktorit Asistamet Republike Kosova, pra Ekrem Sivnica, Bismillahirrahmanirrahim, telegram urimi të nderuar xhamati të dashur bashkëtar, selam aleikum rahmetullahi wa barakatuh. Ditët e bekuara të muajit Ramazanit po kalojnë. Jemi në prag të festës së Fitr Bajramit, ditës kur i kurrizojmë ibadetet tona dhe Allahu i shpërblet robët e tij të devotshëm. Andaj me rastin e festës të Fitr Bajramit, 20 mars 2026, ditë të premte, kanë dhënë se në të drejtorisë për diasporë në kuadër të Kryeqësisë Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, t'ju përcjellim urimet me të sinqerta, me dëshirë dhe duke lutur Allahut që ibadetet të na i bëjë kabul, kurse juve dhe familjet tuaja t'ju falë shëndet dhe mbarësi. Kryeqësia e Bashkisë Islame do të angazhohet që gjithmonë të jetë me ju dhe asnjëherë nuk do të hezitojë që të jap më të mirën e saj për t'ju ofruar ndihmën dhe përkrahjen e nevojshme. Duke ju uruar edhe një herë pranoni selamet dhe përshëndetona me fat Fitr Bajrami. Gjithashtu kam britë edhe prej resit të Macedonisë, također od rejsi iz Makedonije i stiglo od Hafiza Shashir Efendi Fetaj. Deri te Unioni i Qendrës Islame Gjermani, urime festa e Fitr Bajramit. I nderuar kryetar Zajt Mensur Efendi Alili, të nderuar hoxhallar kryetar të Këshillit Bashkive të dashur besimtar. Me rastin e festës së madhe të Fitr Bajramit kam kënaqësinë dhe deri që në emrin tim personal, në emër të Bashkisë Fetare Islame të institucioneve të saj, si dhe të gjithë besimtarët nga venditja, të përcjell urimet me të përzemtra. Ju me përkushtim të vazhdueshëm siguroni zhvillimin e jetës fetare islame dhe kontribuoni në ruajtjen e identitetit tonë fetar dhe kombëtar në diasporë. Fitr Bajrami përfaqëson kulmin e agjërimit dhe adhurimit gjatë muajit të Ramazanit. Është ditë falënderimi, gëzimi dhe afrimi me Zotin që na rikujton rëndësinë e veprave të mira, respektit dhe solidaritetit si themelin e shoqërisë të shëndoshme. Ne kosisht ju falenderojmë sinqerisht për organizimin e vizitave të delegacionit tonë, një organizim i realizuar në formë më të mirë të mundshme për të cilin ju jemi shumë mirënjohës. Lutim Zotin që agjërimin, lutja dhe sadakat tuaj të janë pranuar dhe kjo fest ju sjell shëndet, mëshirë, paqe, unitet dhe begati në familjen, punë dhe jetën tuaj, kudo që gjendeni. Wa salamu aleikum. To ishin dy, atëherë do ta vazhdojmë të tjerat. Učesnici rejsu uleme islamske zajednice u Bosni i Hercegovini stoji otprilike sljedeći. Hvala Allahu Đelešanu, stvoritelju svjetova, vladaru vidljivog i nevidljivog, onostranog i ovostranog. Neka su salavat i salam na poslanika, alejhi selam, na njegovu časnu porodicu i ashabe i na sve oni koji ga slijedi u vjeri do sudnjega dana. Uzvišen je u naša srca smirio u islamu i povezao u bratstvo vjernika. Zahvaljujemo mu se u ovom velikom danu na blagodatima vjere koju nosimo u duši, na miru u domovini i bratstvu i lijepom komšiluku među nama. Dočekali smo Bajram, a ispratili Ramazan, ojačani namazom, postom i zekijatom, ali i upućeni u izazove i kušnje koje nas rebaju. Braćo i sestre, svakog jutra osvanimo na vratima Allahove milosti. Niti jedna naša potreba ili kušnja nisu veći od njegove milosti. U svakom mraku, ma koliko bio crn, nalazi se svjetiljka koju trebamo zapaliti. Valja nam se potruditi i naći put ka njoj. Kušnja, pa i ova današnja voda je koja čisti srce i dušu i jača našu volju. Put vjere je najsigurniji put, najbolji način ispunjenja sreće u ovom i u budućem životu. Vjera nas drži na okupu u krugu Božje milosti, porodične sreće i bratske ljubavi. Zato ispunimo zavjet dat Bogu da ćemo samo njega obožavati, da ćemo prema roditeljima i rodbini dobri biti, da nećemo lagati, krasti, blud i zulum činiti, da ćemo uvijek život štititi i ljudska prava poštivati. Suprotstavimo se zlu i grijehu, prvo u sebi, a potom to zahtijevajmo od drugih. Svim muslimanima i muslimankama u domovini Bosni i Hercegovini i u našem Sandžaku, Srbiji, Hrvatskoj, Sloveniji i u našoj dijaspori čestitam Ramazanski Bajram. Želim da ga u miru i rahatluku provedu sa svojim najmilijima, prijateljima i komšijama. Bajram Šerif, Mubarek, Olsun. Ovo je samo dio, dakle, iz hudbe, Rejsu Uleme, Bajramske hudbe.
A Bundespräsident predsjednik Savezne Republike Njemačke otprilike u svojoj čestici kaže sljedeće. Zum Fest des Fastenbrechens sende ich allen Musliminnen und Muslimen in unserem Land herzliche Grüße und allen gute Wünsche. Nach Wochen des bewussten Verzichts und in einer Zeit, die leider auch von der Sorge über die internationalen Krisen geprägt ist, wünsche ich Ihnen Stunden der Gemeinsamkeit beim Essen und Feiern im Kreis Ihrer Familie und Ihrer Freundinnen und Freunde. Und vor allem den Kindern wünsche ich viel Freude mit ihren Geschenken. Der Ramadan ist auch in Deutschland beheimatetes Fest geworden und gehört zum religiösen Leben unseres Landes. Auch in diesem Jahr werden viele Moscheegemeinden und Familien in ihre Nachbarschaft einladen, mitzufeiern. Das ist eine wunderbar großzügige Geste, die es vielen Menschen leicht macht, die Gebräuche und Traditionen der islamischen Religion kennenzulernen und in der direkten Begegnung den Zusammenhalt zwischen unterschiedlichen Religionen und sozialen Gruppen zu stärken. Für diese Gastfreundschaft und Offenheit danke ich Ihnen. Ich freue mich deshalb auch ganz besonders, dass viele Musliminnen und Muslime beim Ehrentag am 23. Mai mitmachen wollen. Mit dieser von mir angestoßenen neuen Initiative wollen wir den Geburtstag unseres Grundgesetzes im ganzen Land feiern. Wir wollen an diesem Tag wertschätzen, was uns bei allen Unterschieden an Werten und Zielen verbindet. Unser Zusammenhalt zu stärken, das gelingt auch durch Traditionen und Riten wie dem Fest des Fastenbrechens, das Sie jetzt begehen und das so viele Menschen zusammenbringt. Allen Musliminnen und Muslimen in Deutschland wünsche ich ein frohes, friedliches und gesegnetes Fest. Kaže se u čestici predsjednika Savezne Republike Njemačke, gospodina Frank-Waltera Steinmeiera. I moja poruka za današnji Bajram, ako će Ahmed Efendija kratko dozvoliti, da vas sve onako bratski zamolim da cijenimo ono što mi imamo u Njemačkoj, ovu slobodu ispovjedanja vjeri. Imajte na umu informaciju da je ove godine po prvi puta i u Bundestagu organizovan iftar. Dakle, to je po prvi puta da je u parlamentu Savezne Republike Njemačke organizovan iftar. Molim uzvišenog Allaha da i u budućnosti uživamo u toj slobodi ispovjedanja i življenja naše religije, naše vjere koju imamo trenutno u ovoj državi. Hvala vam. Evo kaže Ahmed Efendija i Odaldin Efendija da pročita glavnog imama Islamske zajednice Bošnjaka u Njemačkoj. U ime Allaha milostivog samilosnog, hvala Allah, gospodaru nebesa i zemlje, neka je njegov mir i spas na menjenika Muhameda a.s. na njegovu porodicu časnu, njegove ashabe i sve one koji ga slijedi u dobročinstvu do sudnjega dana. Poštovani imami, poštovani predsjednici, članovi džematskih odbora, cijenjene džematlije i džematlike, dragi vjernici i dragi vjernice. Očekujući posljednji iftar u ovogodišnjem odabranom mjesecu Ramazanu, te pripremajući naše domove za doček Bajrama i nadajući se nagradi koja je obećana postačima, kao glavni imam Islamske zajednice Bošnjaka u Njemačkoj, vam u ime naše zajednice i u svoje lično ime želim čestitati nastupajuće dane Bajrama. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nam naše grijehe oprosti, da nas obaspe svojom milošću, da nas od vatri udalji, da nam primi naše ibadete, našu sadaku, naš zekijat, naš sadekatul fitr, naše iftare i sehure. Nek se u vašim kućama bajramski miris širi i da zajedno sa vašim najmilijim osjetite ljepotu ovih mubarek dana. Bajram šerif mubarek olsun, maksu sela. Osjećam kao obavezu čitati onima koji su nam pisali, koji su nam došli do sada, možda ima i druge, ali još ima od imama albanskih džemata, od Mensur Efendi Halil, ja ću isto pročitati do mene zuti. Tu ja ne mogu čitati. Gëzuar Fitr Bajramin pra prej imamit kryesor të imamëve të apo xhamati Shqiptare Gjermani, Mensur Efendi Halili. Të nderuar antar, bashkëpunëtor, vëllezër dhe motra besimtar, me rastin e përfundimit të muajit të bekuar të Ramazanit dhe ardhes së festës së madhe të Fitr Bajramit, kemi nderin dhe kënaqësinë t'ju përcjellim urimet tona me të sinqerta dhe me të përzemta. Muaji i Ramazanit për muslimanët përfaqëson një periudhë të veçantë, reflektimi shpirtëror, përkushtimi dhe afrimi me Krijuesin.
Gjatë këtij muaji të bekuar, besimtarët angazhohen në agjërim, lutje dhe vepra të mira, duke kultivuar vlerat bazike të Islamit si durimi, solidariteti dhe veprëmbajtja. Motoja jonë për këtë vit, Ramazani, muaji i disiplinës, na kujtoi se agjërimi nuk është vetëm një akt adhurimi, por edhe një shkollë e vërtetë edukimi shpirtëror dhe moral. Disciplina e mësuar gjatë Ramazanit në mendimin, në fjalë dhe në veprime është një thirrje që këto vlera t'i ruajmë dhe t'i përjetojmë dhe për te këtij muaji të bekuar. Ky muaj na mëson se qëllimi i agjërimit është zhvillimi i devotshmërisë, vetë kontrollit dhe disiplinës së brendshme, cilësi që forcojnë karakterin e besimit dhe kontribuojnë në ndërtimin e një shoqërie më të drejtë, më të solidarizuar dhe më të harmonishme. Viti Bajrami vjen si kurorëzim i këtij rrugtimi shpirtëror. Kjo fest është një moment gëzimi dhe mirënjohje, një ditë që na fton të ndajmë lumturinë me familjet tona, me miqtë dhe me gjithë komunitetin, duke forcuar lidhjet e respektit, dashamirësisë dhe mirëkuptimit mes nesh. Në këtë ditë të bekuar, lutemi se Zoti i Madhërisht t'ua ketë pranuar agjërimin, lutjet dhe çdo vepër të mirë të bërë gjatë Ramazanit, si dhe që bekimet dhe mësimet e këtij muaji të na shoqërojnë gjatë gjithë vitit. Urojmë se kjo festë e madhe të sjellë paqë dhe zemrat tona shëndet dhe begati në familjet tuaja, si dhe mirëkuptim, solidaritet dhe bashkim në komunitetin tonë dhe në shoqërinë ku jetojnë. Me dëshirë më të sinqertë për mirësi, paqë dhe begati për të gjithë gëzuar Fitr Bajramin. I to smo završili selami i sve najbolje. Vidim da pred nama i Amir Efendija, pa počnemo od njega da selam i eto dvije riječi, da sad ne znam da li je tu i Amir Efendija. Nije, ne budem ti, daj mu selam i kratko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Samo da poselamim džematlije, oni koji me ne znaju, ja pomažem Efendiji pri vjerskoj pouci i tu sam kad ovako nešto zatreba, tako da drago mi je da nas ima u ovolikom broju i drago mi je što je Adem naveo, ja sam prisustvovao prije Ramazana svečanosti paljenja svetala povodom početka Ramazana ovdje u Frankfurtu. To su sve sitnice koje međutim nama danas u ovom gradu znači puno. Ja sam dosta puta pričao i sa prijateljem u Bosni i kažem biti musliman tamo gdje imaš na svakom ćošku džamiju i mogućnost da budeš u džamiji, nije da je lahko, već je nekako lakše je to ispuniti. Biti musliman u Njemačkoj, hvala Bogu danas da je tako, je također lahko, ali se treba potruditi. Nekom od nas je džamija udaljena možda i pola sata, 45 minuta, tako da hvala Allahu, pa imamo se gdje sabrat i hvala Allahu da se odazivamo u velikom broju. Molim Allah Đelešanu da nam ovim danima, mubarek danima podari sabura, sreće i zdravlja i veselja sa našim danima. Također Adis Efendija, naš ramazanski imam, ali imam ako Bog da koji će sad da nastavi poslije Bajrama, ako Bog da imamo ovog džemata, pa eto neka selami, neka kaže kratko i na ovaj jezik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, draga braćo. Prvenstveno želim kazati da se trebamo zahvaliti Allahu Đelešanu što smo ovo ispostavili mjesec Ramazan, dakle mjesec Beričeta, i molim Allah Đelešanu da nam ukabuli sve naše ramazanske ibadete. Molim Allah Đelešanu da nam ne bude ovo zadnji Ramazan i da nas uvrsti među one kojima je oprošteno, među onima kojima je primljeni ibadeti, a ne među onima kojima nije ukazana milost. Molim Allah Đelešanu da doživimo i sljedeći Ramazan. Hvala vam na vašem druženju, pogotovo onima koji su bili aktivni tokom čitavog mjeseca Ramazana. Zaista je bilo lijepo, divan ambijent. Molim, halalite ako sam šta pogriješio, jer naravno mi smo i sami, greške se dešavaju, ali treba se truditi da budemo što više bolji i
da se trudimo u našem hajru, činjenju što više hajra. Neka nam bude Ramazan jedna škola i koji je dakle, period nakon Ramazana da nam bude naš ispit. Evo sada posle Ramazana se mi pokazujemo kakvi smo mi, šta smo mi zapravo naučili u Ramazanu, koje smo mi navike, koje smo mi vrijednosti stekli u toku mjeseca Ramazana. Molim Allah dželešanu da nam ukabuli sve naše ramazanske ibadete. Tendarua vlezer, elus Allah dželešanu që napravnoj krejt ibadete tone të agjerimit, të Ramazanit dhe elus Allah dželeshanu që të ramundsoj që të arrim edhe Ramazanin e arshëm. Faleminderit për shoqërinë tuaj, sidomos ata që kanë qenë gjatë gjithë muajit të Ramazanit. Më bëni Allah nëse kam gabuar, pra ne jemi njerëz, gabime ndodhin, por do të mundohem të jemi edhe më i mirë me izin e Allahut xhaleshanu. Elus Allah xhaleshanu edhe një herë të na bëj krejt ibadetet, krejt për agjërimin, namazet, duat, zakatin, të na bëjë kabul dhe të na mundsoj që të arrijm edhe Ramazanin e arshëm. Selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ich werde in deutscher Sprache sprechen, damit mich auch jeder verstehen kann. Letztes Jahr am Ende des Ramadan und bevor der Bayram begonnen hat, am letzten Abend, wo wir Salatul Isha, also das Nachtgebet zusammen gebetet haben, habe ich versucht, Ihnen eine Empfehlung mit auf den Weg zu geben nach dem Ramadan. Ihr erinnert euch vielleicht diejenigen, die damals dabei waren, ihr erinnert euch an die Geschichte, als der zweite Kalif Umar radiallahu an ermordet wurde. Und als er zu sich kam, also was hat er an erster Stelle gefragt? Ich habe euch damals mitgegeben, dass ihr nach dem Ramadan auch nicht das Gebet vergisst, das 5-mal am Tag beten. Weil Umar fragte, haben die Gläubigen das Gebet verrichtet? Das war seine erste Frage. Und was will ich euch nach diesem Ramadan mitgeben? Das kam mir in den Sinn, als Ahmed Effendi über den Itikaf hier in der Moschee gesprochen hat, wo der Jugendliche in den Itikaf gekommen ist. Itikaf ist eine Sunna des Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Der Prophet Muhammad, das war eine Sunnati Muakkada, praktizierte jedes Jahr die letzten 10 Tage des Ramadan, sich in die Moschee zurückzuziehen und dort Gott zu gedenken, über Gott nachzudenken, Gott zu gedenken, zu beten, Koran zu rezitieren und so weiter und so fort. Und das ist eine Sunna. Und genau wie ich letztes Jahr gesagt habe, dass ihr nach dem Ramadan auf das Gebet achtet sollt, so würde ich euch bitten, dass ihr nach diesem Ramadan die Sunna achtet. Weil die Sunna ist neben dem Koran der Grundstein des Glaubens, des Islam. Die Sunna, die Tradition des Propheten. Und derjenige, der die Sunna wiederbelebt, ist so wie uns der Prophet lehrt, einer, der Gutes tut. Und einer, für den vieles Gute versprochen ist. Möge Allah uns allen unser Ramadan annehmen und möget ihr alle nach Hause kommen zu euren Familien mit Blumen in den Händen für eure Ehefrauen und mit Geschenken für die Kinder. Und mögt ihr diesen Bayram inshallah alle glücklich verbringen. Und nicht vergessen, heute ist auch Salatul Jumu'ah, das Freitagsgebet. Salam alaikum. Alaikum salam. Allah nagradi. Allah još povljeta da me inshallah. Sad, par informacija koje su zabeležio i koje su mi zavoljen da vam prenesem, jeste prvo sadakatul fitr, ako ima neko da nije još predao ili dao još, evo tamo je Emin i ostali gdje možete dati znači sadakat fitr. Jer kad se klanja Bajram, on gubi svoju vrijednost, nije više pravi sadaka nego kao obična sadaka. Tako da ako ima neko da je zaboravi nešto, evo tamo su na izlazu Emin i ostali znači da možete da predate. Qose dikush e ka harruar sadakatul fitrin, nuk e ka dhënë, jepni sa më parë që atje është Emini që në përgjesh, pagoni se kur të falit Bajrami e hub vleftën. Ata është vetëm si sadak e thjesht. Nuk ka më sadakatul fitr i vërtetë, domethënë, për ata që e jepni. Druga stvar da ne bi zaboravi jeste da pozvati ste na Bajramsku slatku u nedjelju 29.3. ako Bog da, znači poslije podne namaza. Samo ne zaboravite da taj dan se menja sat
ne u 1 nego u 2 sata će se klanjati podne i od tog datuma onda počeće ako Bog da i džuma da se klanja u 2 sata. Pozvati ste, budem dođete, znači, i bit će tu, eto, neki ručak bajramski, slatko i tako. Ko želi može nešto slatko ponijeti, a ručak se ako Bog da naša sestra pripremati. Jedin tirun ne zetenati dit nedil pra do tien ambelcina te bajramit, do tien do ton dreka e bajramit. Pra tirun nini kush dëshiron do një ambelci mundet me pru, por dreka do të pregadis motra jon su qini tirun. I za roditelji, mada smo djeci dali to, ali u svakom slučaju tu su sad sigurno roditelji. U nedelju sad, znači 22. nema vjeronauke i 3. dan Bajrama. Znači, a 29. bi se ako Bog da, ali 22. nema zbog Bajrama, 3. dan Bajrama neka i djeca budu slobodni da mogu otići negdje i izjariti nekoga. Duka sempre sindono ta djelan për mi që vinë gjami. Kao informaciju da znate, do danas je bilo sakupljanje pomoći, znači u 6 Sergija je bilo do sada, znači u našoj džami, znači, tako da danas valjda 7. treba da bude. Zašto se Sergija kanë qenë si ndim dhe tashën gjamin tonë, se me thonë shini veç sa mu i tret hala sa kryen. Također zamolili smo iz odbora da vam prenesem, pošto momentalno još nema konta. Oko 100 ljudi je platilo vazifu preko konta, a sada dosta njih nedostane, možda i 90% ne plaćaju, čekaju konto, međutim ja bih zamolio i odbor je zamolio da ima ljudi koji nisu ni 24. ni 25. još platili i 26. već je počela, eto, pa da uplatite vazifu treba, mislim, možete platiti kod Emina, možete kod nekoga, znaš, kod mene, ali treba da se uplati vazifa, nije puno, ne znam zbog čega, mislim, to je na neki način i sadaka. I obaveza negdje mora biti član. Pa vas pozivamo zaista, svak zna za sebe, ja neću nikakva imena pročitati, ali bi trebalo to na vrijeme da se uplati. Saj tako vazif vlasen i mojim ljudjem, čirim kao mojim ljudjem v Franči, edini se konto nuk kemi momentalisht. Ata që kanë paguar për kjo kont tash nuk paguajnë. Ju lutem, është gjasa është me kanë antarën xhami. E dini nuk është shumë 10 euro në muaj janë, por me paguar ka disa se kanë paguar as 2024, as 2025 e ka filluar veç që muaj i tretë i 2026. Për atë ju thrasim pra që të pagoni antarësi, se lypet me pagu antarësi, lypet me kanë diku antarë. Što se tiče redarstva, ljudi su određeni ko će biti redar, ali ću ih zamoliti da budu znači vredni, možda neko, šta znam, kad počnemo Bajram moći da uđe zorom i tako, pokušajte fino, objasnite ako se može, pustite, ako se ne može objasnite fino, bez ljutnje, da bi ako Bog da, sigurno je puno, a? Pa hajde, onda recite idu ne mogu popiti kafu, negdje i nek dođu, znači kasnije, jer znači, ili ako nema mjesta, onda nema puštanja, ne može preko broja ući, znači, ali u drugu grupu, ako Bog da sad mogu, danas nije problem otići negdje popiti kafu i poslije doći. Какой проект речено кој да ставаме паско идея сме и ево зоди куш пришкапчи групи ди до това мавор муди на школе пи кафе ди кунда е кан да хан младец но ќе назни. Samo kao informaciju imate kad će Kurban Bajram da znate, posebno oni koji treba da uzmu slobodno taj dan, ako Bog da srijeda 27.5. je prvi dan Kurban Bajrama. Tako da oni koji rade i treba na vrijeme da kažu nemojte uzeti bolovanja taj dan, nego uzmite slobodno. Budite iskreni. Moramo biti iskreni, nema pravi se za dijelu. Na vrijeme traži jedan dan Bajrama, kad je Ramazanski Bajram i kad je Kurban Bajram. Mislim, vjerujte da i sramota i greuta, i jedna i drugo, da čovjek uzme bolovanje da bi išao da klanja. Mislim, ne ide to. U islamu ne ide to. Mi idemo Allahu, Allah sve zna. Moramo da se naviknemo da budemo iskreni. Pa taman izgubili, ne izgubiš, gubiš kad uzmeš bolovanje, onda gubiš. Onda možda nemaš ni namaza, nemaš ništa.
Tamo lažeš, a ovamo hoće se vapa. Ne može. Sevapa nema sa laž. Mora biti iskreno. U vjeri mora biti iskreno. Kini koji bez vas već informaciju ja predam Bajram, da tam Kurban Bajram i vjen tam kurëm 27 pasti. Ju lutem merrni pushimat një ditë merrni pushim. Mos merrni te mjeku, mos merrni do të thonë pushim mjekësor, o gjuna. Merrni pushim 2 herën vit, 2 ditë merrni pushim si lupe. Me pas halal. Me marrë te mjeku pak e di ke mu baj lik. Besoni, keni mu baj lik. E kemi rapi që mamë se e ke marrë belas bajrom s'ke as pak. Ose në Ramazan, belas s'ke Ramazan as pak. Me pas kujdes nuk ka dallavere me Islam. Islami lyp me kanë vërtet, me kanë sinqert. Me kanë do me thonë, mos me ba dallavere në fese nuk shkon. Već sam rekao da ljetno računalno vrijeme počinje ako Bog da 29.3. tako da imate i to da ne zaboravite, posebno kad je u pitanju džuma, mada ćemo obavestiti kasnije. Ne znam da li je tu naš brat sa Luka, je li tu ili nije? Valjda je u drugoj grupi. Nije, okej. Doći u drugu grupu. Šta bih želio da vam kažem, još jedno što sam zaboravio, za ljude koji su bili u itikafu, jedan naš brat se brinuo i, znači neću imena, ali kažem, on je obezbedio, znači u toku Ramazana za ovaj itikafu uvijek iftar i suhur, tako da to sve obezbedili, oni ne mogu da ga Allah nagradi. Ni vla i on je ka siguruar do të thonë iftarin dhe sufurin për njerë që ka qenë itikaf. Allahu është përbleft, nuk e thonë emnin, por Allahu Gjeleshanu inshallah është përbleft. Ukratko ću vam samo par stvari reći kad je u pitanju za Bajram. Nemojte zaboraviti tekbire, znači. Znači, tekbire do kuće, kad se vraćate polako u sebi, učite tekbire do svojim kućama. Svi učite je treba, znači, zikr i tekbire i tako. Po mogućnosti vidjet ćete, znači, je dobro da se menja. Znači, jednim putem se došli, idete, vraćate drugim putem, malo napravite promjene. Mosharoni tekbira dhe zikr dhe të shpia kur shkoni. Pra, me ba zikr të shpia edhe tekbire mos me harro këtë ditë Bajramit. Suneti je poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se sjetimo naše merhume. Znači, isto kao što živi očekuju hediju, duše naši merhume očekuju bajramsku i ramazansku hediju. Nemojte to zaboraviti. Svak zna nešto, Fatihu neku proučimo, znači. Ovdje ne možemo mezare da zijaretimo, ali zato možemo da učimo, da damo sadaku za njih. Da damo sadaku za njih. Znači, našim roditeljima, braći, sestrama, bližma, ahbabima, prijateljima. Znači, nemojte da vam bude teško da se sjetite jednom Fatihom ili jednom sadakom. Nemojte to zaboraviti, jer zaista ne valja. Znači, mi smo sad ubacili, nije to važno, nije važno, važno je, sve je važno Islamu. Sve ima svoju vrijednost, znači, zato želim da vas podsjetim samo. Vlasan mos e harroni merhuma ton, pra mos e harroni me lutje. Ata presin shpitat e tyne presin prej nesh duratën tonë të Bajramit, si që presin zgjallë. Edhe shpitat e dedeknë e presin një Fatiha nga qopë si hedije, një sadaka me edhe për shpitën e tyne. Kush ka mundësi me vizitua, do me thonë, vërrezat, po ne s'kem ato mundësi, pak kush ka, këtu si me thonë mirë, po shumica, por barë me një Fatiha me i përkujtua, me një dua, me një lutje edhe me një sadaka me dhe për. Sigurno ste svi i stavili kući za ovaj Bajram, jer tako i treba. Mada ima tu negdje vode, vidite,
ali za ovaj Bajram se nešto pojede kući. Sljedeći Bajram, ako Bog da, iftari ćete ovdje. Znači za Ramazanski Bajram se iftari kod kuće, nešto pojede, popije, a za Kurban Bajram, ako Bog da, u džami će biti. Sigurisht keni hangër diçka të shtëpia se është shëndet me hangër të shtëpia diçka do të thonë këtë bajrami tjetër ata do të hanin në xhami diçka me qenë iftar. I zapamtite da Bajramski dani su isto kao Mubarek dani. Ne smije se, znaš, otići opustiti se sad je prošao Ramazan, sad mogu da idem svude, mogu. Nije, pa Ramazan je baš zato da nas nauči da znamo šta treba posle Ramazana. Nemojmo, ne daj Bože, da pokvarimo ono što smo zidali u toku Ramazana. Zidari znaju dobro šta znači, samo dok je friško onako malo zaljule i pokvari čitav zid. Ili sruši ne da Bože čitav zid. Tako da ja vas molim, Ramazan je prošao, ali nije dozvoljeno ono što je zabranjeno bilo u Ramazanu, osim jela i pića, normalno što je dozvoljeno. Ali ove druge stvari na zabranim mjestima, ono što ne dolikuje jednom vjerniku, ne smije. I nemojte dozvoliti da Bajram slavite negdje u kafanama uz alkohol. Ili negdje što ja znam gdje se bez veze se ponašaju ili jaka muzika i to nema, nego Bajram se treba najbolje posjetiti jedan drugog. Posjetiti bolesti, posjetiti prijatelje, posjetiti one koji nema ko da ih zjariti. Može se puno se vapa zaraditi i za Bajram, ako čovjek zaista vodi računa, znači kako se ponašati, ako zna da su ove Mubarek dani, znači dani Bajrama su Mubarek i Ramazanskog Bajrama i Kurban Bajrama i zato i treba iskoristiti za dobro, za hajr, u posjeta, u dobročinstvo i u Božim kućama. Znači, pazite, znači da ne rušimo i ne uništimo ono što smo zaradili u Ramazanu. To je isto kao nekog, ne daj Bože, dobio dobru platu, a kraj se pa ode pa neku u aparat sve potroši. Znači može ništa da mu ne ostane, pa tamo 10.000 zaradi. Mi smo, ako Bog da, zaradili za Ramazan, ako Bog da, Allah nam u Kabuli, ali trebamo to čuvati. Znači, da tu gdje treba, istu gdje je dozvoljeno, udaljiti se od ovog mjesta gdje je zabranjeno, znači sve to u ime Allaha i radi toga da ne bi, ne daj Bože, grija zaradili. Kini kujdes vllazën, të ditë Bajramit, kini kujdes. Me ruajt tash, ka kalu Ramazani, por barabarion të na lumë me dëgjona edhe tash. Në lumë me shku aty njeriu ku është alkoholi. E në lumë është me festu Bajramin aty ku ka alkohol ose me alkohol prideso. E në lumë është me festu Bajramin me do muzika pa lidhe me dëgjona. Dhe thënë, njeri mundet krejt me e prish për 30 ditë që ka fituar. Për 5 minutë mujtona me i prish. Me thonë, pritë zo ka kaluar Ramazani, po shkoj sot pritë zo me pi diçka, me një vend të keqa, diku mundet me e prish mire din ata që janë murator, e bajnë murin me ditë, mundet sa taze, me njëherë me rëzue me e prish. Për ata, inshallah në dimon Zoti, e ruhemi prej haramit, ruhemi prej vene që janë të në lume, edhe ruhemi prej punve që janë të lume, ose bodi qka me gabuo, e me e prish Ramazani. Ramazani kemi, jem pasur inshallah për gjinafe, kem fitu shumë, ama tash livet me rujt pas Ramazan. Me met, i njëjti person, si që kem qenë gjatë Ramazanit, mu mënua për posë ushqimit që i kem të leju me pijen, mu mënua edhe mas Ramazanit, ashtu me kanë inshallah. Ako ima neko da je, ne daj Bože, naljutio se nešto može se desiti u familiji, subhanallah, čovjek se naljuti sa ženom, naljuti se sa djecom ponekada, kamoli, može se desiti, ali zato treba za Bajram da to prođe. Kamo sreće da je u toku, mada moram reći ove godine zaista, eto, zahvalan sam džematlijama koji su bili tu, hvala Bogu, zaista ovaj Ramazan je bio, da je Allah tako, eto, bez nekih kušnji. Nije bilo, uvek svi neko koji možda malo tu andžije ili šta znam, zna se pomalo, ali ovaj Ramazan je bio stvarno, atmosfera je bila dobra, alhamdulillah, molim Allah da nagradi sviju, sigurno ponekad nešto nije svakome odgovaralo, ali svi su saburili, svi su bili bolji i tako da Allah da i nagradi za to. Međutim, treba to da nastavimo i dalje, znaš. Treba i dalje, znaš, ponekad, ako se desilo da neko se nešto naljutio, za Bajram ne smije pobjeći da ne da ruku svom bratu.
zaista ne smije nikako. Ni u kući, ni u džemat, ni bilo gdje zna. Musliman mora biti tolerantan. Mora da oprosti svom bratu taman, ne znam koji problem da imao, radi Allaha. Pa onda imamo pravo da tražimo da Allaha da Allah nama oprosti ako Bog da. Mi smo ljudi, grešimo, svi smo mi grešnici, znači. Ali, kako kaže, hajrul hata'in tawabin. Najbolji od grešnih su oni koji čine taubu ili koji tražu poslije oprosta, halalim, pogrešio sam. Taman i da nisi ti pogrešio, da je neko drugi kriv, treba za Bajram da se pomirimo, da bratski onako damo ruku i moliti Allaha dželešanu. Nama treba jedinstvo. Posebno kažem za muslimani Balkana, mada kamo sve, svi muslimani, čitam svi treba jedinstvo. Ali nama treba jedinstvo. Bez jedinstva nema nam spasa. Moramo biti kao jedna veća porodica. Nije lako u većoj porodici se nađe neki koji ne sluša, ali mora polako svi na fin način da i njima pomognemo, jer nemamo viška nijednoga. Allah molim da nam pomogne, da nas sačuva nas, naše porodice, naše džemate, naše islamske zajednice, naš ummet od Mašika do Magribe inshallah. Mas ndershëm nëse ka dikush që është i rënë me dikon, ka noll, i rënohen familje, burrë, gruaja, me fëmijë, njëri noll mu i rënoa, mirë po nuk bon i rënimin me pajgjat. Lypet me lësho për hatër Zotit. Pra lypet me falë. Ne nuk jem shumë, nuk kem shumë. Posa që i po flasë për popullin tonë Ballkanit, nuk ka shumë, a posa që edhe për kombin tonë, nuk guxojmë me leju me hi shejtani, ky ashtu, ky kështu. Na jem vllazën, jem një familje e madhe, le të kujdes, nuk ka më rëndësi kush është drejt, kush është shtrenjtë. Me rëndësi o kush o ma burr me lësho pa e mja fal vëllauz vet. E me ditë se nuk kem asnjë person tepër, kem pak bine. Sa rëzisje kem, sa anmis kem, jem pak. Por nëse jem kompakt, nëse jem një familje, jem bot me tim Zotit. Nëse gatrohemi me këshirin, kjo prej alej, kjo prej knej, kjo ashtu, besomi aty nuk ka hajër. E lusë Allahun Gjeleshanu të na dimoj se me të vërtet ti jem ashtu që Allahu ti të razim e ne, dhe kur ti jetë Allahu razim e ne, besoni që me dim Zotit s'ka kush ka na bon. A nëse ne nuk është Allahu razim e ne, atëna Zotit një me paqëveq. Za Bajram rekao sam posjetite svak zna nekoga. Najprije jedan drugoga gdje se može, ja znam da su daleko, ali bar gledajte ko je sam. Stariji, bolesni, posjetite, zaradite seba. Nemojte da vam bude teško, ne biti samo u svojoj kući, nigdje ne otići. Najste mislite koga bi bilo bolje. Možda je ponekad bolje neko komšiju nego kod brata rođenog, zato što brat je mlad, može sve, a neko komšija je bolestan ili neko drugi šta zna u muci nešto, otići, zjareti, neko umro pa je za Bajram tužan, otići onima koji ćete obradovati, koji ćete sevap zaraditi, a normalno i svoje porodice i komšije i braći naše najbliže. Ali pokušajte, posebno sad vidite, evo sutra subota, nedelja, znači imate 2 dana, počnite. 2 dana gdje možete, mogli smo vrijeme sad. Kini kujdes, vizitoni i tafërmi, koji shi, fitoni se bab, mos me humb, do me thonë se vapi le këtyre ditëve se është se vapi madh me vizituar për Bajram. Evo, naš brat Hađinuj Šabani je počeo sa Sergom, a ja ću dati onda riječ našem Mutevedi da Hađu Versudi da vas selam i do tada i